baš za to praćenje CO2, gdje je Kaufland, i to moram baš jako pohvaliti, prvi u Hrvatskoj koji je na ovakav način pristupio poljoprivredi, gdje sam donosi poljoprivredniku i pomaže poljoprivredniku da ga digitalizira. A koliko sad ide na razini Europske unije, to se zove takozvani Green Deal ili zeleni dogovor, da se sve smanji, odnosno da se ugljični dioksid, monoksid što manje, svi ćemo ga morati pratiti. Kaufland kroz Agrivi također pomaže poljoprivredniku, gdje će poljoprivrednik moći pratiti svoj utisak i znači i tu komponentu su već krenuli i zadovoljili, jer pod navodnicima lako je pratiti svoje vlastiti, kažem pod navodnicima, ali ćeš imati obvezu pratiti i od svojih dobavljača. A u Kauflandu dobavljač je poljoprivrednik. I onda kako to napraviti da ne prepustiš poljoprivrednika samog, evo ti mi to daj, oni su krenuli korak naprijed i tu im je pomoć.